Prva tačka je nastavak izgradnje drugog ringa, odnosno od podvožnjaka u naselju Đeram pa spajanjem sa kružnog toka na Malom mostu. To je prvi projekat. Drugi, izgradnje otvorenog bazena, odnosno akvaparka, koji bi bio u sklopu zatvorenog bazena i gradskog stadiona. Napravili bi jedan sportski kompleks na toj strani grada. Treće, izgradnja deonice puta od Sopotske petlje do Jabučkog ravništa. Mi smo govorili na nekoj ranije konferencije, to je vrlo bitno za razvoj turizma na Staroj planini, odnosno našeg dela. Četvrta tačka bi bila izgradnja kružnog toka raskrsnici kod Kalea. Tu je vrlo, vrlo velika frekvencija saobraćaja, mislimo da bi to bio jedan od boljih poteza kad je u pitanju saobraćaja. Peta tačka, rekonstrukcija celokupne kompleksa tvrđave u parku Kale. Mi smo se za to zalagali 2012. Krenuli su neki radovi, ali mislimo da i sama tvrđava treba da dobije novi izgled. Odnosno, znači, prateći sadržaj oko tvrđave. Šesta tačka, rekonstrukcija alternativnog puta Pirot-Bela Palanka preko Ponora. E tu Republika treba da stane iza toga i da nam omogući alternativni put koji nećemo imati kad bude izgrađen koridor 10. Znači, tim bi dobili pravac praktično oni ljudi koji ne idu direktno autoputem za Niš, za Beograd, mogli bi preko tog alternativnog puta do Bele Palanke, odnosno kasnije kroz Sićevačku klisuru do Niša. I izbjegli bi plaćanje znači na samom autoputu. To bi država trebala i to svaka normalna država obezbedi svojim građanima alternativni put. Sedma tačka, rekonstrukcija putne mreže prema selima. To je vrlo bitna tačka, znači za razvoj turizma, za razvoj sela, odnosno najkritične deonice su prema Zavojskom jezeru, odnosno putni pravac prema Temskoj i selima na Staroj planini. Osma tačka, rekonstrukcija izgradnje objekata na Staroj planini, o tome smo govorili, znači u pitanju sportsko-rekreativni turizam, odnosno školski turizam, objekti bi trebalo neki da novi da se izgrade, odnosno da se rekonstruiši neki postojeći otkupe od Vojske Srbije. Deveta tačka, izmeštenje autobuske stanice, odnosno izgradnja parking garaže, koja je vrlo bitna za grad Pirot, kako bi omogućili, znači, lakši prolaz, odnosno imali bi prostora da se stvarno naprave biciklističke staze, fizički odvojene od samog kolovoza sa trotoarima. I deseta tačka, po nama najbitnija i prva koja bi trebala da se realizuje ako srpski radikali budu deo vlasti posle 24. aprila, to je ulaganje u infrastrukturu, odnosno u Tijabarski deo grada. Činjenica da se vrlo malo ulaže u Tijabarski deo grada, odnosno ta prigradska naselja, i mi smo izvukli najbitnije stvari, a to su u pitanju bezbednost dece i trotoari. Praktično ne postoje trotoari u vrlo bitnim ulicama.